Pozdrav svima, u ovom vidu vežbamo uglove trouglova. Prvi zadatak, dakle imamo skicu, imamo neke date uglove, treba da odredimo koliko iznosi x i koliko bi iznosio ugao alfa u ovom. Postoji pravilo da je zbir dva unutrašnja ugla, jedan naspramnom spoljašnjem uglu. Pa bi u tom slučaju važilo da je 9x plus 16, plus što je ovaj prvi ugao gore, plus 6x plus 15 što je drugi ugao u trouglu, jednak, dakle ovom naspravnom spoljašnjem uglu, 19x plus 3. I ovako dobijamo jednu jednačinu. Dakle, ono što važi jeste da je, s obzirom da je ovo alfa 1, dakle pisat ću da beta plus gama je jednako alfa 1. Dakle, ovo pravilo važi i za sve ostale, dakle recimo alfa plus gama bi bilo beta 1, alfa plus beta bi bilo gama 1. Zašto? Pa zato što imamo da je unutrašnji ugao plus njegov odgovarajući ugao, odnosno u ovom slučaju alfa plus 19x plus 3 bi bilo jednako 180 stepeni, a sa druge strane imamo da je alfa plus, dakle 9x plus 16 plus 6x plus 15, dakle zbir svih unutrašnjih uglova je takođe 180 stepeni. I sad, pošto imamo da je jednako, dakle i ovdje imamo alfu i ovdje imamo da je alfu, dakle s obzirom da je ovo jednako 180 i ovo je jednako 180, dakle znači da su te dve, možemo da ih izjednačimo bukvalno, što je u stvari ovo ovde. Tako da, ukoliko ne znate ovo pravilo, onda možete to da uradite, dakle, na ovaj način, preko ovog pravila da je alfa plus alfa 1, dakle, unutrašnji odgovarajući spoljašnji, dakle, njihov zbir je 180 stepeni i preko toga da je zbir svih unutrašnjih uglova takođe 180 stepeni. I onda dobijete, dakle, istu ovu jednakost koju sam ja gore dobila, znajući dakle ovo pravilo da je zbir dva unutrašnje ugla jednak dakle ovom naspravnom spoljašnjem uglu. I sad rešavamo ovde jednačinu. Imamo 9x plus 6x, to je ukupno 15x, ovako ćemo ovde da nastavimo. Imamo 16 plus 15, to je plus 31, da je jednako 19x plus 3. I sad, poznate na jednu, nepoznate na drugu stranu, pa ćemo imati da je, ili, da, poznate na jednu, nepoznate na drugu stranu, pa ćemo imati da je, dakle, ovdje imamo 19x minus 15x je jednako, ovdje ćemo ostaviti 31, a 3 ćemo prebaciti, pa će biti minus 3. 19 minus 15 je 4x, da je jednako 31 minus 3 je 28, što znači da će x biti 28 podeljeno sa 4, x će biti 7. Dakle, odredili smo koliko iznosi x. Treba sad da odredimo koliko je alfa. Sad to može na više načina. Možemo prvo da odredimo alfu 1. Dakle, alfa 1 je u stvari ovo 19x plus 3. Alfa 1 će biti 19 puta 7 plus 3. Alfa 1 će biti jednako. 9 puta 7 je 63. 3 višem 6 pamtim. I 1 puta 7 je 7 i 6 13, pa je to 133 plus 3. Alfa 1 će biti 136 stepeni. Alfa se dobije kad od 180 stepeni oduzmemo alfa 1, odnosno oduzmemo 136 stepeni, pa će alfa biti jednaka, dakle ovo bi trebalo da je 44 stepena. I evo i ovo rešenje smo dobili. Dakle, to je ono što se traži, x i alfa, i ovim smo rešili ovaj prvi zadatak. Drugi zadatak.
ovdje imamo date spoljašnje uglove, treba da odredimo betu. Za trougao znamo da je zbir svih spoljašnjih uglova jednak 360 stepeni. Dakle, alfa 1 plus beta 1 plus gama 1 je 360 stepeni. Dakle, unutrašnji je 180, a spoljašnji 360. Pa pošto imamo date ove spoljašnje, pisat ćemo da je 9x plus 1 plus 5x plus 12 plus 10x minus 37 jednako, dakle, ukupno 360 stepeni. I sad rešavamo ovo, 9x plus 5x plus 10x, 9 i 5 je 14 i 10 to je 24x, pa sad imamo 1 plus 12 je 13, 13 minus 37, to će biti minus 24 da je jednako 360 stepeni. Pa je 24x jednako 360 stepeni plus 24. 24x će biti jednako, ovo je 384 stepena, i x će biti 384 podeljeno sa 24. X će biti jednako, ovo može jedan put, i onda ćemo imati 144, što će biti 6 puta, dakle x će biti 16 stepeni. Treba da odredimo beta, prvo ćemo odrediti betu 1, dakle 10x minus 37, beta 1 će biti 10 puta 16 minus 37, beta 1 će biti 160 minus 37, beta 1 će biti, ovo je 123 stepena, što znači da će beta biti jednaka 180 minus 123 stepena, beta će biti jednaka, ovo je 57 stepeni. Dakle, našli smo koliko iznosi beta i time smo rešili ovaj zadatak. I imamo i treći primjer. Treba da odredimo koliko iznosi ugao pri vrhu, odnosno u ovom ovdje slučaju je obeležen sa m. Ono što mogu da zaključim ovdje, prvo iz ovog malog trougla, jeste da je x plus y jednako, dakle, da stavimo i plus 130, bilo bi 180, pa samim tim x plus y će biti 180 stepeni minus 130 stepeni, što znači da je x plus y jednako 50 stepeni. Dakle, to smo dobili. I sad, ovaj ugao ovdje i ovaj ugao ovdje zajedno, dakle 2x plus 2y, bit će jednako, dakle, 180 stepeni, pa imamo minus m. Ako izvučem dvojku ovdje ispred zagrade, dobit ću da je 2 puta x plus y jednako 180 stepeni minus m. Za x plus y smo dobili da je 50, pa imamo da je 2 puta 50 jednako 180 stepeni minus m. Odnosno, 100 će biti jednako 180 stepeni minus m. I odavde dobijemo da je m jednako, dakle, 180 minus 100 stepeni. M će biti jednako 80 stepeni. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Dakle, ovdje ne možemo direktno da izračunamo koliko iznosi x i y. Dakle, možda budu više rešenja, ali možemo da odredimo, dakle, koliko iznosi tačno m, i m iznosi 80 stepeni. To je sve za ovaj video. Pozdrav!